U današnjem video radu analiziram pojavu divizionskog radara TTDR za širu javnost na prikazu naoružanja i sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije Zastava 2024 na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici. Naime, nakon kupovine raketnog sistema PVO FK-3 u Kini 2019. godine, u sastavu 250. raketne brigade za protivvazduhoplovna dejstva Vojske Srbije, formirana je nova jedinica pod nazivom 2. raketni divizion, koja koristi ovaj kineski raketni sistem PVO srednjeg do dugog dometa. Kupovinom raketnog sistema PVO FK-3, artiljerijsko-raketne jedinice za protivvazduhoplovna dejstva su dobile i kineski osmatračko-akvizicijski radar sa oznakom TTDR, koji je namenjen komandnom mestu raketnog diviziona naoruženog kineskim raketnim sistemom srednjeg do dugog dometa FK-3. Zato su formirane nove pozicije Vojske Srbije komandira odeljenja osmatračkog radara TTDR, odnosno Target Tracking Detection Radar, iz komande baterije 2. raketnog diviziona 250. raketne brigade za protivvazduhoplovna dejstva Vojske Srbije. U sastavu baterije raketnog sistema PVO FK-3 su i komandno-računarsko odeljenje sa skraćenicom CCV, odnosno Command and Communication Vehicle. U bateriji kineskog raketnog sistema su još i odeljenje osmatračkog radara TDR, Target Detection Radar, i primopredajno odeljenje RV, odnosno Receiving Vehicle. Prema zvaničnim informacijama koje Ministarstvo odbrane Srbije tom prilikom prezentovalo na tablama sa postoljem ispred svakog izloženog naoružanja, je navedeno u slučaju divizijonskog radara TTDR raketnog sistema FK-3 da se ovaj radarski sistem sastoji od antenskog vozila osmatračkog radara AV-TTDR montiranog na kamionskoj šasiji HY5400BH pogona točkova 8x8. Takođe od radnog vozila osmatračkog radara WV-TTDR na kamionskoj šasiji VS5250C pogona točkova 6x6 sa specijalnom dizajniranom kabinom. Vozila sa elektroagregatom snage 240 kW na kamionskoj šasiji VS5251C sa specijalnom dizajniranom kabinom, 3 radna mesta, upravljačko-pokazivačkog sistema, komunikacione opreme, rezervnih delova i opreme za održavanje. Osmatračko-akvizicijski radar TTDR je osnovni izvor informacije o situaciji u vazdušnom prostoru komandnog mesta raketnog diviziona za protivvazduhoplovna dejstva FK-3. Namenjen je za osmatranje vazdušnog prostora, otkrivanje i praćenje vazduhoplova u dodeljenoj zoni odgovornosti. Vrši obradu podataka i u realnom vremenu neprekidno prosleđuje ciljeve komandnom mestu raketnog diviziona za protivvazduhoplovna dejstva razmeštenog u komandnom vozilu TCCV. Objavljene taktičko-tehničke karakteristike su: domet otkrivanja ciljeva je više od 300 km, mogućnost otkrivanja i praćenja do 400 ciljeva u vazduhu i prenos podataka o ciljima komandnoj stanici TCCV u realnom vremenu. Komunikacija sa komandnim mestom TCCV je kablovska, što znači da je onemogućeno njeno ometanje. Ima sposobnost prijema i obrade do 10.000 potova, identifikacije cilja svoj tuđ, mogućnost automatskog i ručnog unošenja pozicionih i orijentacionih parametara. Brzina okretanja u punom krugu od 360 stepeni antene radara TTDR je 6 ili 12 obrtaja u minuti, što uslovljava brzinu ažuriranja parametara cilja,
a time i njihovu veću preciznost koja je veća sa većim brojem obrtaja radarske antene. Sve u svemu, javnosti u Srbiji je do danas prikazan raketni sistem PVO FK3 sa svim pripadajućim elementima, uključujući tu imitatore radarskog zračenja za samozaštitu sistema FK3, kao i troposkaterske sisteme komunikacije koji su delom bili izloženi na ovom vojnom prikazu, a njihove fotografije su takođe bile objavljene u javnosti. Ostaje još da se vidi da li su dokupljene još tri baterije sistema PVO FK3, kako je to najavio predsjednik Srbije tokom obilaska taktičko-tehničkog zbora u Nišu 14. februara ove godine, povodom državnog praznika Sretenje, kako bi se formirala dva diviziona ovog raketnog sistema PVO i time teritorijalno zaštitio ceo vazdušni prostor Srbije.